Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje naše emisije Info Novi Grad. Narednih pola sata bit će u znaku tradicionalne manifestacije Novogradski dani 2022. Uživajte! Ovaj mjesec u znaku je tradicionalne manifestacije Novogradski dani 2022. Nakon dvije godine pauze, organizacioni odbor imao je pune ruke posla kako bi za građane bio pripremljen što raznovrsniji program. Čast da otvore ovu kulturno-sportsku manifestaciju dobili su naši maturanti, učenici novogradskih osnovnih škola. Kako je protekla zabava u centru Safet Zajko, te sa kakvim uspomenama izlaze iz svojih škola, saznajte u nastavku. Više od 1000 maturanata 15 novogradskih osnovnih škola defilirali su od zgrade općine do Centra za edukaciju, sport i rekreaciju Safet Zajko, gdje je priređena zabava za maturante. Ovim događajem započela je 24. tradicionalna manifestacija Novogradski dani 2022. Sa maturantima se druži i općinski načelnik Semir Efendić, koji im je poželio uspjeh u budućem životu i školovanju. Sreća i zadovoljstvo učenika i nastavnika nije se mogla sakriti. Ja sam prezadovoljna idejom da se organizuje ovako jedno večer, možemo reći i malo matursko večer na nivou općine Novi Grad. Odlično otvorenje manifestacije Novogradski dani, druženje maturanata, odnosno učenika koji su dvije godine bili u koroni, evo jedinstvena prilika da se i međusobno upoznaju i da se zabave. Za me je to znači, mislim, tu smo na okupu, mislim da smo svi sretni, zato što eti prvi put se to dešava, defile ovaj, za općinu Novi Grad. Iskreno, vrlo smo sretni kolektivno, tako da. Pa definitivno jedan lijep kraj našeg jednog poglavlja, to je osnovne škole. Družimo se svi međusobno, s obzirom da će imati druženje u centru Safet Zajko, mislim da će stvarno biti lijepo da smo priredili jednu lijepu manifestaciju. Ovo je za mene prvi defile, s njim da završavam 9. razred, svi smo se zajedno okupili. Smijeh, radost, prijateljstva, nova znanja i vještine, putovanja i edukacije, ponekad i oni malo manje lijepi trenuci, su sve ono što će ovi učenici pamtiti na kraju osnovnog obrazovanja. 9. razred ću najviše pamtiti po ekskurziji, jer smo tu najviše vremena zajedno proveli, najviše se upoznali, združili se po ovim nekim izletima u drugom polugodištu, općenito osnovnu školu, tako po tim zajedničkim druženjima s ostalim razredima. Definitivno po nekim izletima na koje smo išli, to koje smo uspjeli organizovati prije korone i sad do ekskurzije u 9. razredu, a i po nekim nešlasima koji su radili, moj razred, ne konkretno ja, ali eto, koji su se dešavali u našoj školi. Najviše ću pamtiti po prijateljima, lijepom druženju, naravno i zabavom, odlični profesori, sve. Najviše ću pamtiti po tome što smo se najviše zbližili u 9. razredu, po ekskurziji koju smo imali skoro, maturi. Bila je ovo lijepa zabava za maturante i nastavnike, ali sve one građane koji su se našli u tom trenutku u Centru za edukaciju. Sretni i zadovoljni otišli su svojim kućama, gdje će ovi dječaci i djevojčice nastaviti sa redanjem svojih prioriteta za buduće životne izazove. Ostajemo i dalje u centru Safet Zajko, gdje je održan 7. miting Novigrad Sarajevo. 150 učesnika, veliki broj zvučnih sportskih imena kao što su Asmir Kolašinac i Mesut Pezer. Osim njih, na mitingu se takmičio i veliki broj reprezentativaca Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Sjeverne Makedonije i Italije. 7. atletski miting Novigrad Sarajevo, koji je u nedjelju održan u centru Safet Zajko, okupio je mnoge takmičare iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Makedonije i Italije. Program ovogodišnjeg 7. mitinga, za razliku od prošle godine, bio je obogaćen novim disciplinama. 400 metara prepone za žene, a pored toga atletičari su se takmičili i u disciplinama 100 metara, 100 metara prepone, 110 metara prepone, skok udalj, 400 metara, 800 metara, 1500 metara i 3000 metara. Kugla, te nove discipline revijalnog programa 60 metara za dječake i djevojčice. Atletski miting Novigrad Sarajevo je prvi miting u Sarajevu i drugi ovog tipa u Bosni i Hercegovini. Okupio je najbolje atletičare iz Bosne i Hercegovine i regiona.
svaki miting ima za cilj da manifestuje, odnosno da prezentuje svoj klub kroz tu manifestaciju. S tim pokazujemo snagu i svoje sposobnosti. Najbolje što izbacujemo, izbacujemo na ovom mitingu. Veoma je bitno da svaki klub ima neku sportsku manifestaciju kao što su mitinzi manje karaktera za manje kategorije. Ovo je najbolji miting u Sarajevu, jedan jedini atletski međunarodni miting u Sarajevu, drugi u Bosni i Hercegovini. To vam pokazuje koliko je to u stvari značajno, koliko je to veliko za naš grad, našu općinu, za naš klub. Mi se obavezujemo da ćemo nastaviti kontinuitet, da ćemo se truditi, da činimo atletiku boljim sportom u Bosni i Hercegovini, što smo obećali na početku našeg osnivanja, i mislim da idemo u tom pravcu. Važno je reći da je 7. atletski miting Novi grad jedina manifestacija koja se održavala i u vrijeme korone. Dakle, dok nismo imali novogradske dane u prethodne 2 godine, održao se atletski miting i evo, sada je po prvi put u programu, dakle, nakon pauze koju je uzrokovala korona. Evo, važna je stvar da je atletska staza obnovljena. Ovo je, dakle, nakon njene izgradnje, po propisima treba se obnavljati svakih 5 godina, mi smo nakon 5 godina krenuli i zapravo prva aktivnost na novoj stazi je bilo ovaj atletski miting. Šta je nama značajno? Da u razvoju atletike i popularizaciji imamo međunarodni miting kakav je ovaj i da danas imamo učesnike iz Italije, Makedonije, Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine. Zaista lijepa prilika za sve naše atletičare da odmjere svoje snage i vještine sa najboljima iz regiona. Asmir Kološinac pobjednik je 7. atletskog mitinga u bacanju kugle u kategoriji muškaraca. Drugo i treće mjesto zauzeli su Mesud Pezer i Veljko Nedeljković. Lijepe su emocije, naravno ja uvijek rado dolazim na ovaj miting. Ovo je možda već 5. ili 6. put kako dolazim. Moram da priznam da nikad nisam izgubio na ovom stadionu, tako da me vežu zaista lijepe emocije. Rezultatski nisam zadovoljan, ali svakako plasmanski kao pobjede je dobro, naravno. Prvo je takmičenje, poslije duže pauze imao sam operaciju vrata, nešto sam skidao sa vratom, lipom. Pa sam pravio malo veću pauzu, sad polako dižem formu za svjetsko prvenstvo i evropsko koje nas očekuje ovog ljeta. Ovo je drugi put da se takmičim u centru Safet Zajko. Jako je lijepa atmosfera i uvijek rado dolazim. Danas nije rezultat bio što sam ja želio. Ali u sportu ne može uvijek biti kako vi želite. Već sam otvorio sa 20-51 u Sloveniji. Ove godine me očekuje svjetsko prvenstvo u Americi, evropsko prvenstvo u Minhenu i veteranski igre u Alžiru. Koronavirus u protekle 2 godine promijenila je uobičajan način života svima, pa i sportistima. A koja je njihova motivacija bila u tom periodu za treniranje? Mi smo atletičari kao Spartanci. Znači, navikli smo na neke teže uslove, pogotovo tu na Balkanu. Ono što želimo da ostavimo za sebe, ti neki rezultati, učešća na tim olimpijskim igrama, ja se, Bože zdravlje, nadam da će u Parizu biti moje 5. olimpijske igre, pa eto, kroz neki 10-15 godina kad se budemo osvrnuo svoju karijeru i kažem bio sam na 5 olimpijada, to je nešto što me trenutno motiviše. Pa jako je teško bilo, ali mi smo nekako s nekim poteškoćama i putovali na te mitinge, također smo bili na olimpijskim igrama koji nisu bile kao prehodne koje sam bio u Rio de Janeiro. Bilo je mnogo predostrožnosti, ali eto, nekako smo se izborili mi vrhunski sportci u tom periodu od te 2 godine i ostali smo fokusirani i evo, hvala Bogu, ta vremena dolaze bolja što smo svi očekivali. Vrijedi istaći da je na ovom mitingu ostvareno dosta dobrih rezultata, a atletičari su uspjeli oboriti svoje lične rekorde, kao i ostvariti norme za balkansko prvenstvo za mlađe juniore i juniorke. Općina Novigrad Sarajevo iz ovogodišnjeg budžeta izdvojila je više od 500.000 maraka za izgradnju vodovodne i separatne kanalizacione mreže u ulici Senada Poturka Senčija u naselju Dobrinja. Izgrađena je separatna kanalizaciona mreža dužine oko 400 metara sa priključcima, a sada je u toku izgradnja vodovodne mreže. Načelnik općine Novigrad Sarajevo Semir Efendić je sa saradnicima obišao radove u ulici Senada Poturka Senčija u mjesnoj zajednici Dobrinja A, gdje su završeni radovi na izgradnji separatne kanalizacione mreže, odnosno fekalne i kišne kanalizacije. Izvršena je izgradnja separatne kanalizacione mreže u dužini od približno 400 metara sa priključcima. Sada je u toku izgradnja vodovodne mreže. Do sada je izgrađena nekih 200 metara i otprilike nekih 250 do 300 metara se još treba izgraditi nove vodovodne mreže na ovom prostoru. Ovo je značajno obzirom da se tu vrši priključak bazena koji je u izgradnji na vodovodnu i kanalizacionu mrežu. Ono što je posebno važno naglasiti je da će nakon rekonstrukcije vodovodne i kanalizacione mreže biti rekonstruirana i saobraćajnica, ali ovaj put sa dvije
kolovozne trake sve do objekta bazena i pješačkom stazom, a od bazena do osnovne škole Čamil Sijarić ćemo imati izgrađenu pješačku stazu koju ranije nismo imali uz jednu kolovoznu traku zbog uslova i imovinskih odnosa koji su vezani za tu saobraćajnicu. Dakle, do samog objekta bazena će prilaz biti potpuno nova saobraćajnica sa pješačkom stazom, sa dovoljno širine za saobraćaj u dva smjera, što do sad nije bio slučaj, a sva infrastruktura, instalacija vodovodne i kanalizacione mreže će biti izgrađena prije toga. Evo, radovi na ovom dijelu projekta napreduju zadovoljavajućom dinamikom. Mi se nadamo da će najdalje u narednih mjesec dana biti izvršen priključak bazena na novu vodovodnu mrežu, kao i priključak svih objekata koji se tu nalaze, prije svega mislim na stambene objekte. I važno je naglasiti da je postavljena privremena vodovodna mreža, tako da svi stanovnici ove ulice imaju vodu u vrijeme dok se radi rekonstrukcija na samom vodovodu. Općina Novigrad Sarajevo je iz ovogodišnjeg budžeta izdvojila više od pola miliona konvertibilnih maraka za izgradnju vodovodne i separatne kanalizacione mreže u ovoj ulici. Radovima je prethodilo potpisivanje okvirnog sporazuma za izvođenje radova u vrijednosti od oko 550.000 konvertibilnih maraka. U programu Novogradskih dana su i svi važni datumi i događaji iz proteklog rata. 1. juna obilježena je 29. godišnjica od masakra počinjenog nad 15 nevino ubijenih sugrađana Dobrinje. Tog dana su ubijeni Atif Bajraktarević, Mirza Deljković, Alija Godinjak, Alija Gojak, Adnan Mirvić, Kemal Mulahmetović, Dragan Osadči, Refik Kramić, Jusuf Razić, Munir Šabanić, Adel Selmanović, Daniel Šolaja, Damir Trebo, Asim Zagorica i Marko Žižić. Prvi dan Kurban Bajrama 1993. godine za mještane Dobrinje je krvavi datum, kojeg se svake godine s tugom sjećaju. Bajramski turnir u ovom sarajevskom naselju prekinula je detonacija granate. Ubijeno je 15 civila, a više od 120 uglavnom mladih ljudi je lakše i teže ranjeno. Godišnjica ovog strašnog zločina, za koje niko do sad nije odgovarao, obilježena je na mjestu na kojem se i dogodilo. To ne pamti niko da neko baci dvije granate u okupljenu neku masu koja niti predstavlja vojnu, niti drugu tačku, i da jednostavno to baci, ubije i da niko za to ne odgovara. Ja ne mogu da poredim, jel, niti poredim ovo, ali evo, general Dreković je optužen za ubijeno dijete navodno u Kalnoviku. Jedno. Ovdje je 15 ubijenih i niko nije optužen. Je li to naš nemar što mi ne dižemo uvijek optužnice i što smo čekali da to uvijek neko uradi za nas? Ja to ne mogu danas procijeniti. Ali ovo je zločin nad zločinima koji se ovdje desio. Teško je govoriti jer sam ovdje bio komandant ove linije u tom periodu i prisjeti se šta su nam četnici tog dana uradili. Četnici. I uvijek četnici. Ovaj datum je vrlo bitan i značajan. I kazat ću vam zbog čega. Ovo ne smijemo zaboraviti. Ovo je naše Dobrinjsko sveto mjesto. I nikad ga ne smijemo zaboraviti. I Ademu Kajani i fala što svake godine obilježava. Na fin i dostojanstven način. Ovo mjesto je bitno, vrlo važno. Nek se zna, Dobrinja je prkosna bila i ponosna. Nije ni viteška, ni slavna. Ali je Dobrinjska jedinica, Dobrinjska brigada, Dobrinjske gazije. A važno je njegovati kulturu sjećanja. Da posebno djeca budu na mnogim mjestima prisutna, da čuju šta se to dešavalo u periodu agresije i opsade grada Sarajeva. Jer kao što znamo, oni to iz udžbenika ne mogu saznati. Prema tome, draga djeco, pitajte svoje nastavnike kad ima vremena da vam govore o tome. Prisustvujte ovako ovim manifestacijama. Pitajte i roditelje, nek vam i oni govore. I nek vam to bude jedan putokaz u vašem životu, da vam to bude motiv da budete što bolji i što uspješniji, da budete na kraju krajeva vrlo oprezni, jer nikad se ne zna šta nas očekuje u budućnosti. Počast su odali porodice ubijenih, delegacija općine Novi Grad Sarajevo, općinskog vijeća, savjeta mjesne zajednice Dobrinja C, predstavnici Unije veterana, delegacija kantona Sarajevo, delegacija grada Sarajeva, koordinacija boračkih udruženja, udruženje penzionera, političke partije, učenici osnovne škole, Osman Nuri Hadžić, te prijatelji i komšije poginulih.
2. juni obilježava se ujedno i kao dan logoraša općine Novigrad-Sarajevo. Prema podacima kojima raspolaže Udruženje logoraša, kroz logore u Novom gradu prošlo je oko 550 osoba, od čega kroz veliki hangar 113, mali hangar 90, distributivni centar 105 i kisikana 243 osobe. Sreću da prežive svirepa mučenja imali su rijetki. Polaganjem cvijeća i učenjem fatihe porodice ubijenih i brojne delegacije su odale počasno spomen obilježje šehidima i poginulim borcima u dvorištu osnovne škole Mustafa Busulađić u Dobroševićima. Cvijeće je također položeno na obnovljenom spomen obilježju na mjestu gdje su srpski zločinci 2. jula 1992. godine ubili 19 pripadnika teritorijalne odbrane Ahatovići, te je na taj način obilježena 30. godišnjica stradanja mještana Ahatovića i Dobroševića i formiranje prvog logora na području općine Novigrad Sarajevo. Majka dva šehida, Halida Mešanović, na ovom tužnom mjestu prisjeća se teških trenutaka, a bol od tada je još uvijek ista. Ja sam tada nestala. Ja živim, a ne živim. Tužno, mužu mi je srce puklo, on je bio čitav rat na žuču. Enver Ješjević 5 metara do njega poginu. Ja sam sama, nemam nikog da se o meni brine, ali funkcionišem uz narod. Narod mi je velika podrška. Bolesna sam, invalid sam, 80% zbog duševne patnje za djecom. Tu mi nisu upisane operacije i Petre bara slomljeni, što sam za sinovima nosila hranu, nisam je nikad ni predala. 2 dana mi nisu dolazili kući da jedu, bili su na položajima. Predsjednik Udruženja logoraša i logorašica Novigrad Sarajevo kazao je da je svaka godišnjica jednako teška. Jezivo što je uradio srpski agresor ovim ljudima nedužnim iz Ahatovića i Dobroševića, jer su oni to vodili, ljude iz kuća, srpski agresor je izvlačio ljude i ubio i vodio logore, ženu, djecu, nane, dede, to je brutalno što se radilo ovdje. Ovdje su stradali ljudi, a napali su ih komšije. Uz pomoć ovih rezervista, četnika koji su bili doli u kasarni u Bojniku. Veliki broj ljudi je ubijen, veliki broj ljudi je odveden, prošao je torturu logora u Rajlovcu, doli posebno po Rajlovcu, po ovim, nekim kisikanama, po nekim skladištima, po nekim cisternama. A onda na kraju je vrhunac toga ova razmjena, najavljena razmjena, gdje su povezeni ljudi iz Rajlovca, njih 54, 48 je ubijeno u Sokolini, to je u Ilijašu, znači zvjerski ubijeno u tom autobusu, jednostavno izašli su, stali su u toj Sokolini, onda su svim raspoloženim što su imali ta pratnja i ti zločinci udarili po autobusu, ubili su 48 ljudi, 6 ljudi je preživilo. Prema podacima kojim raspolaže Udruženje logoraša, kroz logore u Novom gradu prošlo je oko 550 osoba. Na sportskom igralištu u Potur-Šahidinoj ulici na Vitkovcu, pored spomen obilježja, okupio se veliki broj djece i omladine kako bi odali počast nevine ubijenoj mladosti, a u njihovu čast i sjećanje odigrane su nogometne utakmice. Tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu u periodu od 1992. do 1995. godine u mjesnoj zajednici Alipašin Most 1, 25 djece ubijeno je agresorskim granatama. Povodom sjećanja na 25 djece ubijene tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. godine na području mjesne zajednice Alipašin Most 1, na sportskom igralištu održan je malonogometni turnir. Turnir je organiziran u čast šehidima i poginulim borcima na području općine Novigrad Sarajeva u sklopu 24. tradicionalne manifestacije Novogradski dani 2022. Nastupile su 4 ekipe u kojima su učestvovali učenici osnovnih škola Umhjana Čuvidina, osnovna škola Sokolje, osnovna škola Behaudin Selmanović i osnovna škola Abdo Smajlović. A pored učesnika turnira, utakmicu je bodrio veliki broj učenika iz navedenih škola i njihovi roditelji, te predstavnika sportskih klubova. Vidite ovdje ovaj stadion, on je napravljen za ovu našu djecu na ovom prostoru. Lično mi je sinula ideja da ovdje stavimo i spomen ploču 25 ubijene djece mjesne zajednice Alipašin Most 1 koji su stradali prilikom agresije na Bosnu i Hercegovinu 92. 95.
Posle toga smo došli na ideju da je fino i dobro održati tradiciju i praviti turnire, sjećati se na našu nevino ubijenu djecu. Cilj ovog turnira je da okupimo djecu, da se upoznaju, da odigraju utakmicu jedni između drugih i da im se obratimo onako kako treba da im kažemo, a rekao sam da ne ponavljam, mi roditelji samo govorimo istinu i tražimo da se dođe do pravde istine, a cilj je da se zločinci pohapse bez obzira kako su oni zvali, kako ime nosili, koju funkciju vršili, da odgovaraju za ono što su počinili. Prije otvaranja turnira položeno je cvijeće i proučena fatiha ubijenim djevojčicama i dječajcima na spomen obilježju na kojem su ispisana njihova imena i izgrađena u njihovu čast. Općina Novigrad Sarajevo već petu godinu s ciljem provođenja različitih kulturnih, umjetničkih i edukativnih sadržaja na području općine realizira saradnju sa kulturnim institucijama kako bi građanima omogućila dostupnost da posjete muzejsko-galerijski, kulturno-umjetnički, izdavački i naučno-istraživački sadržaj. Načelnik općine Novigrad Sarajevo Semir Efendić potpisao je u Centru za kulturu i edukaciju Safet Zajko sa predstavnicima državnih i kantonalnih institucija kulture sporazum o saradnji na realizaciji programskih sadržaja iz oblasti kulture i umjetnosti. Općina Novigrad već petu godinu realizira ovu saradnju. Sa ovim ugovorima, odnosno saradnjom, realizirat će se projekti umjetnosti izložbe u galerijskom prostoru općine, edukativna predavanja, odnosno radionice u Centru za kulturu i edukaciju Safet Zajko. Osim tih izložbi, interesantno je spomenuti, ove radionice odnose se iz različitih oblasti, od edukacije Saza i Sevdalinke, od konzervacije, od predstavljanja izložba radova crteža učenika srednjih škola do predstavljanje eminentnih naših umjetnika kao što je Mersad Berber. Na ovaj način građanima općine Novi Grad Sarajevo biće dostupni muzejsko-galerijski, kulturno-umjetnički, izdavački i naučno-istraživački sadržaj, a učenicima 7. razreda novogradskih škola organizovane posjete institucijama kulture, Bošnjački institut, Muzej Sarajeva, Zemaljski muzej i Gazi Husrebegova biblioteka. Muzej književnosti i pozorišne umjetnosti Bosne i Hercegovine po prvi put potpisuje saradnju sa općinom Novi Grad, što je od velikog značaja za ovu ustanovu. Prvi put smo partneri općine Novi Grad u projektima kojim ćemo prikazivati u općinskom prostoru općinske galerije neke izložbe koje već posjedujemo u muzejskoj produkciji. Ove godine bit će to izložbe posvećene Čamilu Sijeriću i Rejhanu Demirđiću. Radi se o vrlo lijepim istraživačkim radovima koji pokazuju ne samo ono tradicionalno što mi zovemo život i djelo, nego neke od dokumenata i života glumca i pisa koji je jednostavno moguće naći samo u Muzeju književnosti i pozorišne umjetnosti Bosne i Hercegovine. Nama je vrlo važno da općina pokazuje volju i želju da sarađuje i da na neki način i pomaže produkciji institucija kulture koje su bez državnog staranja, a isto tako je važno da demokratiziramo kulturu u našoj zemlji i da u lokalnoj zajednici približimo programe, pogotovo mladoj publici, jer se tako odgaja muzejska publika. Predstavnici drugih kulturnih ustanova izrazili su zahvalnost na ovom sporazumu kao važnom projektu za kulturu i umjetnost. Ono što je posebno bitno je da unutar vrijednih eksponata koje ima Bošnjački institut, mi ćemo 1. juna, ako Bog da, u 13 sati otvoriti izložbu sa 24 dijela Mersada Berbera, 24 dio su ulja, dio su kombinovane tehnike, i pružiti građanima općine Novi Grad da imaju mogućnost da vide te vrijedne eksponate. A inače, što se tiče ove saradnje, ona je išla prije kroz ime moje škole, gdje smo mi kroz različite škole učestvovali ovdje u općini Novi Grad. Mi sa općinom sarađujemo već treću godinu, vrlo uspješno.
i malo pre sam rekla na tom našem zajedničkom sastanku da je ovo jedna od rijetkih, bar što se tiče saradnje sa našim udruženjem, koja je pokazala nevjerovatan interes podrške razvoju udruženja koja se bave kulturom i umjetnošću, kao što je naše, i koja podržava programe drugih kulturnih institucija na vrlo jedan konstruktivan način. Programski sadržaj u oblasti kulture i umjetnosti u 2022. godini realizirat će se u izložbenim prostorima općine i Centra za kulturu i edukaciju Safet Zajko. Bošnjački institut Fondacija Adil Zulfikar Pašić u okviru manifestacije Novogradski dani predstavio je izložbu koja čini 24 originalna umjetnička djela iz ciklusa Sarajevske razglednice Mersada Berbera, rađena u kombinovanoj tehnici na platnu. Izložba je otvorena do 1. jula, a ulaz je besplatan. U izložbenom prostoru općine Novi Grad Sarajevo otvorena je izložba umjetničkih djela Sarajevske razglednice, jednog od najznačajnijih bosansko-hercegovačkih slikara i grafičara Mersada Berbera. 24 su djela trenutno prikazana ovdje, kao simbolično vezano za 24. novogradske dane. Mislim da će građani imati rijetku priliku da na jednom mjestu pogledaju ovoliki originalan broj djela Mersada Berbera. Godine 2005. ovaj veliki umjetnik poklonio je zbirku umjetničkih djela Bošnjačkom institutu više od 70 slika iz svoja 4 ciklusa nastala krajem 20. i početkom 21. stoljeća. Sarajevske razglednice, alegorija o Srebrenici, velika alegorija o Srebrenici i Skenderovi soneti. Ovo je druga izložba koju Bošnjački institut organizira u galeriji općine Novi Grad Sarajevo. Ovdje su radovi koji na jedan likovno efektan način prikazuju Berbera kao umjetnika koji uspijeva da dočara duhovnu scenografiju Sarajeva kroz predstavljanje različitih kulturnih slojeva i bogatstva baštine Bosne i Hercegovine, tako da na ovim platnima možemo prepoznati motive iz austro-ugarskog, osmansko-dobnog, srednjovjekovnog, prahistorijskog i modernog perioda. Izložba je prvi put kao cjelina izložena van galerijskih prostora instituta, a bit će postavljena do 1. jula ove godine. U prelijepom ambijentu Centra za edukaciju, sport i rekreaciju Safet Zajko u okviru 24. tradicionalne manifestacije Novogradski dani 2022. održan je koncert duhovne muzike. Brojni posjetioci imali su priliku uživati u izvedbama horova i izvođača u učenju najljepših ilahija i kasida. Program su izveli hor Gazi Husrebegove medrese sa izvedbom Srce ima vrela 2 i Pogledaj nas Jarabi. Zatim večer su potpunili sa kolažem ilahija. Grupa Rejan i hor Hamza izveli su Da mi je do tebe, Iskreno, Gonđa, Jutarnji vjetre i Tebi Resule. Na koncertu je nastupio i bosansko-hercegovački interpretator duhovne muzike Zaid Šoto. Šoto je za publiku izveo 4 ilahije. Hvala organizatoru na prilici i pozivu da pravimo koncert, pogotovo u Sarajevu. Dakle, nekako ta praznina koja se desila zbog svega ovoga što se proteklih godina preživjelo, da kažem i živjelo, ostavila je veliku glas za ovakvim sadržajima, pogotovo kod izvođača, ljudi koji se bave duhovnom muzikom. Ja to mogu reći onda i u svoje ime. Mislim da generalno, znači, i u tim nekim vremenima kada nije bilo ovakvih prepreka, uvijek su te manifestacije na kojima se izvodila duhovna muzika, islama i generalno ovakvi programi su bili nešto posebno i za publiku, a pogotovo za nas izvođače. Allah.
Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje naše emisije Info Novi Grad. Nove teme su već u pripremi, zato budite sa nama u isto vrijeme za 7 dana. Doviđenja!